Gorosta sina verata Boga, revniteli nativka ta molitva, za spasenije na duši te obremeneti. Mačenici Hristovi, koji glas ne puštivte, pred čovečko to bezumije, oci prepodobni te odosijevi. Molete se za nas vije koji stanavte Božji, zada i nije po vašite sveti molitvi, oči podigne me kol nebesa tam, vazvečestvuvame i Hrista go proslavu.